koji platiše životom cijenu naše slobode. U povodu 25. maja dana odbrane općine Gračanica na centralno spomen obilježje šehida, poginulih boraca i civilnih žrtava rata nakon obraćanja glavnog imama Medžlisa Islamske zajednice Gračanica Smaje Efendije Mustafića, delegacije općine, boračkih organizacija, Ministarstva unutrašnjih poslova i političkih stranaka su položile cvijeće. Obilježavanje dana odbrane nastavljeno je razgledanjem izložbe fotografija spomen obilježja odbrambeno-oslobodilačkog rata 92-95. Na području općine Gračanica. U velikoj sali BKC-a na Svečanoj akademiji o odbrani Gračanice govorio je načelnik općine Nusret Helić. Ovo je simboličan dan, dan koji u sebi istovremeno nosi i tugu i ponos i poštovanje i sjećanje. Zato je bez obzira na vremensku distancu teško govoriti bez posebnih emocija i osjećaja o događajima koji su ga obilježili. 25. maja 1992. godine Gračanica je pretrpjela najteža granatiranja i upravo tog dana Gračanica je pokazala da će unatoč žestokim napadima ostati slobodna. O svemu tome govorio je jedan od ratnih komandanata, pukovnik armije BiH Smail Mešić.